Dan metalaca Bosne i Hercegovine obilježen je danas štrajkovima, ali i otkazima. Svoj dan metalci su iskoristili da ukažu na brojne probleme u metalskoj industriji. Neuvezan radni staž i za ostale plaće najveći su problemi. Ko radi, umrijeće od gladi. Ovo je parola pod kojom tvrde radnici već godinama rade, bez posla ili bez plaća. Dan metalaca u Tuzli danas je obilježen štrajkom radnika Livnice Čelika. Posla, kažu, ima, ali većinski vlasnik, vlada Tuzlanskog kantona, radnicima ne može platiti jer sredstva od početka godine nisu opravdana, a računi su blokirani. Radnici sumnjaju način sprovođenja konsolidacije i mogućnost izlaska iz problema ovog. Ako većinski vlasnik nema velikog interesa, mogu to i prije riješiti kroz malu privatizaciju, ovaj problem Livnice, a nije uradio, sumnjam da će u finansijskoj konsolidaciji nešto da se uradi. Problemi metalaca tu ne završavaju. Bihačka kompanija Bira dan metalaca obilježila je otkazima. Nadzorni odbor je odlučio u promjeni djelatnosti da se bavi trgovinom, da se ne bavi više proizvodnjom i zato je danas 168 ljudi dobilo otkaz. Članovi sindikata smatraju da Bira ima perspektivu jer je jedina proizvodna firma u Unsko-Sanskom kantonu, ali i Bosni i Hercegovini. U problemima su i radnici Gredelj Revoma iz Dobošnice, koji štrajkuju već mjesec dana, a Rudar Invest već je u stečaju. 40.000 godina imaju radnici u metalnoj industriji neuvezana u radnog staža. Preko 100.000 mjeseci. Poslodavci duguju radnicima po osnovu neisplaćenih plata. Kreće se od 3 do 53 plate. Iz sindikata metalaca, ali i Saveza samostalnih sindikata BiH, poručuju da je najveći problem novi zakon o radu. Kažu, učinit će sve da se taj zakon ne usvoji. Sve inicijative koje idu u pravcu da se kolektivni ugovori stave van snage su neprihvatljive za Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Isto tako, ugovori o radu na neodređeno vrijeme, stavljanje van snage tih ugovora o radu je neprihvatljivo. Metalci se nadaju da će današnji dan biti prekretnica u sindikatu, da će se, kako kažu, što prije formirati vlast i da će ta nova vlast početi rješavati nagomilane probleme u metalskoj industriji.